Bivša dobrovoljačka ima naravno novo ime, ali je i sada poznatija po starom. Samo što sada ime dobrovoljačka više ne asocira na dobrovoljce, pripadnike vojske koja je stvarala prvu Jugoslaviju, nego na vojnike druge Jugoslavije, koji su služili redovni vojni rok i u ovoj ulici stradali bez krivice. Ime dobrovoljačka sve manje u svijesti ljudi označava i sam ulicu, a sve više mjesto zločina. Podsjetimo se prvo na politički ambijent u kojem su se zbili ovi događaji, a koji je na njih zasigurno uticao. 6. aprila 1992. godine Bosni i Hercegovini je od strane Ujedinjenih nacija priznat status suverene države. Kao formalna podloga ovakve odluke Ujedinjenih nacija uvažen je referendum muslimanskog i hrvatskog stanovništva koje se većinom izjasnilo za nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, dok su rezultati referenduma bosansko-hercegovačkih Srba, na kojim su gotovo 100% glasali da žele da ostanu u sastavu Jugoslavije, potpuno ignorisani. Takvi rezultati doveli su do nacionalnih sukoba i progovorilo je oružje koje su obje suprotstavljene strane već od početka rata u Hrvatskoj redovno sakupljale, sluteći da će se i u Bosni stvari odvijati onako kako su se odvijale u Hrvatskoj. Prvi hici u Sarajevu ispaljeni su 1. marta 1992. godine u centru grada ispred stare pravoslavne crkve na Baščašiji. Ubijen je srpski svat Nikola Gardović. Ipak, nakon krvoprolića u Hrvatskoj, većem dijelu Evropske zajednice, kao da se probudila savjest, pa na slučaju Bosne pokušava da opere ruke. Delegacija Evropske zajednice, koju je predvodio portugalski diplomata José Cotillero, sačinila je plan koji je, kako se na kraju pokazalo, predstavljao jedini mogući način rješenja bosansko-hercegovačke krize. Po tom planu, Bosna i Hercegovina je cjelovita država sa spoljnim državnim granicama i etničkim jedinicama unutar njih. Bosna i Hercegovina bi bila sastavljena od tri konstitutivne jedinice zasnovane na etničkom principu, ali uključujući i ekonomske, geografske i druge kategorije. Muslimanima bi, prema tom planu, pripala 44% teritorije, Srbima 33%, a 23% Hrvatima. Na sastanku održanom u Briselu 23. februara plan su potpisali Alija Izetbegović, Radovan Karadžić i Mate Boban. Nedugo nakon toga, poslije razgovora sa američkim ambasadorom u ex-Jugoslaviji, Vorenom Cimermanom, Izetbegović je obavijestio Kutiljera da njegov potpis ne važi i da od plana odustaje. Ali agilni diplomata José Cotillero nije lako odustajao od svog dijela. Ponovo je pozvao bosansko-hercegovačke lidere da 30. aprila dođu na sastanak u Lisabon. Sa pozicije predsjednika priznate suverene države, Izetbegović je olako odbio novu verziju Cotillerovog plana i pored znatnih novih ustupaka Radovana Karadžića i Mate Bobana. Postavlja se pitanje, u kojem momentu je sve moglo da se spasi? Mislim da je to vjerovatno bilo negdje u prvoj sedmici marta, kada je Cotillero, rotirajući predsjednik delegacije Evropske zajednice, kada je on u stvari predstavio takozvani plan kantonizacije i kada su ga odobrile sve strane, uključujući Izetbegovića. Opšte je mišljenje, a postoji neki dokazi koji ukazuju na to da su Sjedinjene Američke Države ubijedile Izetbegovića da ga odbije, nadajući se boljem dogovoru. Sve do 6. aprila 1992. godine, dana kada je Bosni i Hercegovini priznat suverenitet od organizacije Ujedinjenih nacija, Socijalistička federativna republika Jugoslavija je na prostoru Bosne i Hercegovine legalna i legitimna država sa svim svojim državnim institucijama, među kojima je i vojska koja se tada zvala Jugoslovenska narodna armija. Ali pored njenog legitimiteta i nesumnjive vojne moći, ona je na prostoru Bosne i Hercegovine već od 1991. godine pa nadalje bila izložena stalnim pritiscima i napadima od strane paravojnih formacija.
Ove paravojne formacije, makoliko fingirale samoorganizovanost, ipak su bile organizovane od strane najvišeg nivoa zvanične bosansko-hercegovačke vlasti, odnosno od stranke demokratske akcije, kao najistaknutijeg predstavnika muslimanskog naroda u Bosni i Hercegovini. U Sarajevskom listu Oslobođenje od 14. septembra 1992. godine pomoćnik ministra odbrane Bosne i Hercegovine Munir Bisić izjavio je da je još u maju 1991. osnovana Patriotska liga kao ilegalna organizacija u kojoj su uključene sve paravojne formacije. U listu Naši dani od 25. augusta 1992. godine načelnik glavnog štaba Patriotske lige Sefer Halilović izjavljuje da je Patriotska liga početak rata dočekala sa 9 regionalnih i 103 opštinska štaba i sa 98.000 boraca. Pored vojnog, formiran je i politički štab Patriotske lige, na čijem čelu je bio Ejup Ganić, a u čiji sastav su ušli neki članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, predstavnici političkih partija, javni i kulturni radnici iz muslimanskog naroda. Za cilj borbe postavljena je suverena Bosna i Hercegovina. U sastav Patriotske lige ušle su i diverzantsko-terorističke jedinice Zelene beretke, koje su naređenja primale direktno od glavnog vojnog štaba u centrali SDA u Sarajevu. U toj direktivi na jednom mjestu stoji odmah izvršiti zauzimanje skladišta, naoružanja i municije. Take possession immediately of all the ammunition and storage houses. I blokiranje kasarni. On the blockade of the barracks. Njihovo zauzimanje. Taking possession of the barracks. I zarobljavanje pripadnika JNA na teritoriji Bosne i Hercegovine. Verovatno ovdje nije potreba nikakav komentar. Ova direktiva je pokazana gospodinu Vencu. Mr. Vance was strong. Gospodinu Johnsonu, Ralphu Johnsonu, gospodinu Zimmermanu, gospodinu Carringtonu, rečeno je sve, Pinjeru i tako dalje, svi su oni upoznati. Znači, to je objava rata Jugoslovenske narodne armije. Zamislite paradoksa, s jedne strane vam objavi rata, s druge strane traži pomoć. Sve je počelo kada je teritorijalna odbrana Bosne i Hercegovine zauzela dom Jugoslovenske narodne armije. Jedan vojnik iz obezbjeđenja doma je tom prilikom poginuo, petorica su ranjena, a šestorica zarobljena. Ja sam 2. maja od komandanta 2. vojne oblasti dobio zadatak da sa delom svojih snaga krenem u pravcu doma Jugoslovenske narodne armije, jer se dobili obavijest da je dom napadnut od grupe naoružanih civila.